Svima koji žele da u toku leta otputuju van naše države, kompanija Dunav Osiguranje pruža dodatnu sigurnost kada je u pitanju koronavirus. Naime, ova kompanija u svojoj ponudi, pored polisa putnih osiguranja, sada imaju osiguravajuće pokriće za COVID-19. Pokriće se odnosi na evropske zemlje, ali i na Tursku i Rusku federaciju. Građani Srbije koji žele da odu u neku od ovih zemalja mogu da u Dunav Osiguranju dobiju polisu putnog zdravstvenog osiguranja ili paketa putnog osiguranja koji sada obuhvata i rizik od COVID-19. Pokriće za koronavirus obuhvata troškove pregleda lekara i testiranja u slučaju ispoljavanja simptoma infekcije radi hitne medicinske pomoći i dijagnoze infekcije COVID-19, troškove nabavke lekova u vanbolničkom lečenju za slučaj potvrđene infekcije, troškove bolničkog lečenja i troškove repatriacije u vrednosti do 5.000 evra. Osiguranje po polisi iznosi 35.000 evra, a cena jedne polise putnog osiguranja za 7 dana boravka u inostranstvu košta 1.100 dinara, ali ukoliko se zaključi online. Ukoliko se pokriće za COVID-19 ugovori na ovaj način, dobija se popust od 15% na online zaključenu polisu osiguranja do 30. septembra. Važno je napomenuti da dodatno pokriće za COVID-19 ne obuhvata preventivno testiranje na COVID-19 i troškove boravka u karantinskoj izolaciji. Više informacija može se dobiti besplatnim pozivom na broj 0800-386-286, kao i na sajtu kompanije Dunav Osiguranje, ali i putem maila kontaktcentar@dunav.com.